Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić obišao je danas radove na asfaltiranju Zmajevačkog puta na Klisi i izjavio da će na kraju svih radova ovo naselje biti u potpunosti asfaltirano. Đurić je istakao da je do sada u naselje Klisa uloženo preko 3 milijarde dinara. Mi smo ove godine već uradili 8 ulica u naselju. Sada su se radnici javnog komunalnog preduzeća Put vratili i nastavljamo dalje sa radom. Asfaltirane su četiri ulice do sada. Sada asfaltiramo petu i predstoji nam da asfaltiramo još 9 ulica i nakon toga 22 ulice u naselju Klisa za 80 miliona dinara će biti asfaltirano. Imamo potpuno jedno asfaltirano naselje. Sećamo se pre par godina da onako veliki deo Klise nije imao asfaltiran opšte put. Dodao je i da će u okviru druge faze projekta Čista Srbija, koji sprovodi Republika Srbija, naselje Gornje Livade konačno dobiti kanalizacionu mrežu. Grad Novi Sad je dobio sredstva da za Gornje Livade krene u postupak izgradnje kanalizacije. Od 18 km koliko treba da se gradi kanalizacione mreže u delu Klise Gornje Livade, gradit ćemo oko 5 km, malo više od 5 km. Radovi bi trebali da krenu krajem ove godine i to mislim da je izuzetno važno za građane Gornjih Livada. Gradonačelnik Novog Sada je danas podsjetio i da je u ovom naselju trenutno u toku rekonstrukcija vrtića Čarobni breg, čime će biti smanjene liste čekanja u državnim vrtićima. Najavio je i izgradnju pešačkog keja sa obe strane kanala kod Klise, Slane bare i Vidovdanskog naselja, a radovi će biti započeti sljedeće godine.